Izvolite, hvala. Dobar dan, dame i gospodo. Zahvaljujem organizatorima na predivnom pozivu na ovom veoma značajnom skupu. Dozvolite da se predstavim. Ja sam Jan Volkovski iz političkog odeljenja Češke ambasade u Beogradu, u Republici Srbiji. I kao što možda neki od vas znate, Češka Republika, osim toga što u ovom polugodištu predsedava Evropskoj uniji, također je postala od januara ove godine na 2 godine takozvana NATO kontakt ambasada. U Srbiji su već pre nas bile kontakt ambasade NATO-a na ambasadi, odnosno tu funkciju su obavljale Velika Britanija, Norveška, zatim Italija i sad je postala Češka Republika. Kao što je gospodin profesor Dragišić već rekao, sva iskustva Češke Republike u evropskim, euroatlantskim integracijama su na raspolaganju i mislim koriste se u nekim našim zvaničnim kontaktima sa vlastima u Srbiji u odnosu na recimo ministarstvo spoljnih poslova, u odnosu na ministarstvo odbrane. A ako je bilo ovdje pitanje za iskustvo Češke sa ulaskom u NATO, ja moram da kažem da kod nas posle demokratskih promjena koje su se desile 1989. godine kad smo odbacili komunizam i prihvatili demokratske principe našeg društva, kod nas nije bilo nikakve sumnje da mi hoćemo da postanemo članica tih organizacija, to znači Evropske unije i NATO, u kojima bismo se bili i našli da nije bilo 4 decenije komunističke diktature i diktature Sovjetskog saveza, odnosno Moskve. Dakle, kod nas je to bilo shvaćeno kao neki povratak u Evropu, u demokratsku Evropu, čiji smo član bili, na primjer, pred Drugog svjetskog rata. Dakle, tu nije bilo nikakve sumnje ni na političkom nivou. Mislim, postojao je jedan široki konsenzus na političkom nivou po tom smislu i kako je profesor Dragišić već rekao, država ne gubi suverenitet, nego pojačava suverenitet ulaskom u NATO. Zato kroz ulazak u NATO ili zbog tog pitanja nije bio kod nas referendum, jer veoma snažna javna podrška je ostvarila tu mogućnost da vlada odluči o ulasku u NATO. Kod nas jeste bio referendum o ulasku u Evropsku uniju, pošto Evropska unija je nešto posebno. Tamo se odlučuje možda u nekim stvarima tako da ipak vaša država može da bude u manjini, ipak da se donese neka odluka sa kojom vaša država ne podržava. Ali ako pričamo o NATO, za nas nije bila nikakva sumnja da mi hoćemo da postanemo članica ove najmoćnije organizacije i da se pridružimo saveznicima sa kojima smo nekad bili. Ja ovdje u Srbiji često dobijam pitanje na konkretne, recimo, sume. Šta se dobija od NATO? Ja moram da kažem da je to veoma teško izraziti u nekim brojkama. Tu su naravno strane investicije koje dolaze u zemlju koja postaje stabilna, koja postaje, mislim, respektabilna i kredibilna za te strane investicije. Naravno, tu su pojedini, recimo, vojni infrastrukturni projekti na koje dobije država novac iz zajedničkog NATO budžeta. Ali mora, mislim, članstvo u NATO, ako se govori o koristi, mora se shvatiti u nekom opštem i veoma širom smislu kao pojačanje suvereniteta, kao udruženje nekom